su uvježbavali prekide na treninzima, da vidimo kako su to uradili u defanzivi. Evo šanse, prilika je to bila, da li je Zukanović šutirao, mislim da je lopta pogodila. A evo one šanse, još jednom pogledajmo, šutirao je ipak Vranješ, a odbranio Karnezis ispred Džeke. Meni se učinilo čak da je lopta zakačila Edina, ali odbranio je grčki golman. Sjajna je to bila prilika, zaista neshvatljivo kako su Grci olako zaboravili. Bacuje se i Lulić, Misimović, Džeko, da vidimo sada, Džeko može li šutirati, Džeko, dobar udarac, ali ipak postavljen je dobro bio i Karnezis nije na kraju imao toliko snage za završni šut Edin Džeko, ali sjećamo se jednog njegovog gola u Parizu protiv Francuske sa otprilike ovog mjesta kada je fenomenalno pogodio, savladao Lorisa. Ibišević, start sada Sokratisa, slobodan udarac. Pokazao je Kuipers da jeste možda bilo na loptu, ali je počistio i našeg napadača. Sokratis, on i Papadopoulos igraju vrlo agresivno. Slobodan udarac za Zvijezdana Misimovića. Misimović, dobar centar, šut, evo prilika, gol! Gol, gol, gol! Gol! 1:0 vodi Bosna i Hercegovina na Bilinom polju. Gol! Konačno smo pronašli Ahilovu petu grčke odbrane. 1:0. Edin Džeko je strijelac u 29. minuti. Pogledajmo još jednom kakav skok majstora, kakav skok Edina Džeke koji i u Manchester Cityu igra fenomenalno, ali dobiva malo prilike da se pokaže, a i kada je na terenu jednostavno nema saigrače koji bi se razumjeli s njim i pružili mu da se dokaže. Sada je pokazao kakav je majstor u igri glavom, kako se postavlja. Kaznili smo Grke upravo onako kako su oni se pripremali da kazne nas iz prekida. Vodimo sa 1:0 golom našeg najboljeg strelca svih vremena Edina Džeke, koji je sada s loptom. Evo prilike, Lolić sada izblokiran, Lolić, onda Cavelas pokušava tamo Mujdža, da vidimo, Mujdža, prilika, evo sada, penal je to, penal je to, penal je to, da, penal, čist penal, naravno. Pao je Mujdža, vidjelo se čak i u onom prvom gledanju da je kontakta bilo za najstrožiju kaznu. 11-terac za našu reprezentaciju u 35. minuti. Bez obzira sada što protestuju Grci, Kuipers je postupio ispravno. Evo, sačekat ćemo naravno da vidimo i ponovljeni snimak. Mujdža je sjajno ovdje došao do lopte, uspio se nekako snaći pored Cavelasa, gurnuo je loptu ispred i onda, pogledajte, Cavelas je pao leđima na stajnu nogu Mujdže. 11-terac u 35. minuti. Misimović je namjestio već loptu na bijelu tačku. Zvijezdan Misimović uzeo zalet, Misimović, prilika da vidimo gol! Gol! Vedad Ibišević! 2:0! Ipak smo pogodili sada, iako je to izgledalo vrlo zabrinjavajuće nakon šuta Misimovića s bijele tačke, ali Vedad Ibišević je pratio to i lopta završila u mreži. 2:0!
Kakva sada situacija za naše momke, za BH Zmajeve se otvara u ovoj utakmici. Grci su, evo to je sjajan podatak od Evropskog prvenstva 2004. kada su osvojili titulu, pa do sada 26 puta samo poraženi. Gubili su oni naravno i uvjerljivije od ovih 2-0, gubili su oni i po 4-0, najteži poraz im je nanijela Finska 5-1. Džeko okružen dvojicom, Papadopoulos startuje i bit će slobodan udarac. Konačno da je ovaj Papadopoulos napravi prekršaj nad našim Edinom Džekom. Sve je tu bilo jasno. Sada će opet Misimović imati priliku da dobro ubaci. Čujete samo koliko ga vole navijači Bosne i Hercegovine. Misimović je definitivno jedan od najboljih igrača koje je ova reprezentacija ikada imala. Misimović dobro centrira, odbija se lopta tamo na drugu stranu, a Kujper svira kraj prvog poluvremena sjajnog za našu reprezentaciju. Vodimo sa 2-0. Vodimo se 29. minute sa sličnog mjesta. Džeko je pogodio Misimović. Evo prilike! Vranješ sada šutirao slično kao Edin Džeko iz te pomenute minute, ali lopta završila ravno. Dobre instrukcije selektora Sušića i njegovog stručnog štaba. Novi prekršaj, slobodan udarac. Prilika da se opet lopta ubaci u kazneni prostor. Zadali smo Grcima mnogo problema iz prekida, a oni se vjerovatno tome nisu nadali jer su i sami uvježbavali prekide kao glavno oružje ovdje na Bilinom polju. Evo Miralema Pjanića. Kod ovog rezultata mislim da Sušić neće uvoditi Pjanića. Da vidimo sada centaršut, prilika, gol! Edin Džeko! Edin Džeko, 7. gol u kvalifikacijama, 3-0. 3-0, ovo je sada rapsodija BH Zmajeva na Bilinom polju. Kakva noć u Zenici, poštovani gledatelji, svi su na nogama, sve se trese ovdje ispod nas i nek se trese, nek se pjeva jer ovo je igra koja je dostojna Brazila, dostojna plasmana na Mundijal. Još jednom iz prekida kažnjavamo Grke, 3-0 i sada neću reći da smo pobjedili, ali da smo se približili pobjedi svakako jesmo. Čujte ovo. Tako to rade pravi navijači, tako to se dešava na Bilinom polju iz utakmice u utakmicu. Papadopoulos. Evo sada prostora za Lulića, dobro se okrenuo Lulić, onda Džeko, nije bilo ofsajda, Džeko, povratni pas, onda Kolevas to izbacuje u korner, lijepa zamisao Džeke, evo sada dolazimo tek do drugog udarca iz ugla i Grci su izveli 2 kornera do sada, ali to je naravno manje važno. Ide Misimović po loptu. Slobodan udarac za našu reprezentaciju, ponovo Misimović to ubacuje, opet dobro i sada to odlazi preko gola. Da li je korner? Jeste. Treći korner za našu reprezentaciju. Kakve su samo to lopte bile Misimovića cijelu utakmicu. Grci su uvijek bili u panici i na mukama, a Spahić se vraća na te pobjeda. Ali opet kažem, s početka utakmice sam govorio o tome, ovo je pobjeda koja zapravo... Da vidimo sada lopta prema Stevanoviću, prilika, Stevanović brani Karnezis. Stevanović sada imao šansu da dotučemo Grke do nogu, da ih potučemo baš ono istinski s 4-0, ali odbranio Karnezis, bit će samo korner, četvrti za našu reprezentaciju.
Dakle, sa ovom pobjedom smo dobili bitku, ali ne i rat, naravno, svi to znamo, jer bit će još dosta borbe na putu za Brazil, svaka naredna utakmica bit će najvažnija.